dan, dobrodošli u novo izdanje emisije U fokusu. Zdravstveni radnici u Tuzlanskom kantonu održali su danas mirni protest. Oni traže od kantonalnih vlasti da im isplate 1080 maraka jednokratne pomoći koju su dobili uposlenici Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona. O protestima, zahtjevima zdravstvenih radnika, ali i stanju u zdravstvu razgovaramo sa ministricom zdravstva Tuzlanskog kantona, Dajanom Čolić. Ministrice, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i veliki pozdrav i vama i vašim gledalcima. Hvala mnogo. Prije nego krenemo sa razgovorom, predlažem da pogledamo prilog kolegice Arine Šehić sa današnjih protesta, nakon toga i komentari u studiju. Razlog je neispunjavanje dogovora koji smo postigli sa pregovaračkim timom vlade još prije dva mjeseca i nešto dana. I zbog toga što su u ovom trenutku radnici ogorčeni na to i mi smo odustali od tog dogovora gdje smo bili spremni da uzimamo i manje nego što je predviđeno uredbom vlade i federacije. Sad smo dogovorili 570, da. Sad smo dogovorili 570, ali kad smo čuli sad da Zavod zdravstvenog osiguranja koji faktički skuplja novac za zdravstvo, razumijete, znači oni samo skupljaju pare i raspoređuju prema programima. Kad su oni isplatili svojim uposlenicima 1080, apsolutno nemamo ništa protiv, da se razumijemo, ali naravno nemojte nas diskriminirati. Upravo su završili pregovori sa vladom gdje su svi naši zahtjevi, svi ostali budžetski korisnika odbijeni, vezano i za jednokratnu pomoć, vezano za povećanje plaće koje smo tražili za iduću godinu. A naš zaključak bio na naših organa da bi bez obzira na naše pregovore da ćemo solidarno doći danas i podržati naše kolege u zdravstvu. Nema nikakvih argumenata jer mi znamo da sredstva postoje, da su naši razlozi opravdani i realni, ali očito se radi o političkoj odluci da se sredstva prenesu za neke druge stvari. Čuli smo izjave sa današnjih protesta, ali evo, ministrice, ja ću vas zamoliti da krenemo od perioda ljeta kad smo također svjedočili štrajku upozorenja zdravstvenih radnika koji se ticao visine satnice. Podsjetite, evo, kakav je dogovor postignut u vezi sa ovim pitanjem. Pa evo, Nezavisni strukovni sindikat radnika zaposlenih u zdravstvenom području Tuzlanskog kantona je bio onaj koji se obratio Ministarstvu zdravstva sa zahtjevom za izmjenu satnice, odnosno izmjenu kolektivnog ugovora u tom smislu. Evo, koliko se i vi i vaši gledalci sjećate, imali smo problem jer taj zahtjev u suštini mi nikad u ministarstvu nismo zaprimili, niti mi, niti bilo koje drugo ministarstvo na koje je bilo zaprimljeno, i upravo je to bio i razlog zbog čega nismo reagovali na vrijeme na tu informaciju. Nakon toga započeli smo formirani pregovarački tim vlade Tuzlanskog kantona koji je ušao u pregovore sa pregovaračkim timom oba sindikata, s obzirom da imamo dva sindikata na području kantona koja su reprezentativna. Ušli smo u pregovore vezano za to povećanje satnice. Podsjećanja radi, nekada krajem augusta mjeseca rebalansom finansijskog plana Zavoda zdravstvenog osiguranja predviđeno je bilo 3 miliona konvertibilnih maraka, između ostalo koje su bili predviđene za, kako mi to kažemo, programe zdravstvene zaštite. Ono što želim odmah da naglasim da bi i vašim gledaocima bilo jasno, a i više da se skine ta fama sa plata, jeste činjenica da Zavod zdravstvenog osiguranja po zakonu ugovara program zdravstvene zaštite. Dakle, mi Zavod ne obezbjeđuje sredstva samo za plate, već kroz program, između ostalog, ta sredstva podrazumijeva isplatu plata zdravstvenim radnicima. Tu su ostalom i režijski troškovi, troškovi nabavke lijekova, medicinske opreme i svega ostalog što je neophodno, režijski troškovi na kraju krajeva, svega onog što je neophodno za funkcionisanje jedne zdravstvene ustanove. S obzirom da smo imali predviđena, odnosno već planirana ta sredstva u iznosu od 3 milijuna konvertibilnih maraka, to je bio neki raspon u okviru kojeg smo se mi mogli i kretati. I tada je na pregovorima nismo se mogli dogovoriti oko te visine satnice, zahtjevi sindikata su bili daleko veći. I čini mi se 5. oktobra sindikat, ponovo smo imali taj posljednji sastanak u nizu sastanaka pregovaračkih timova, gdje je sindikat upravo predložio ovu varijantu da se ta 3 miliona konvertibilnih maraka isplate prema, da i zdravstvene ustanove u suštini isplate po uredbi vlade federacije o jednokratnoj pomoći stanovništvu i zaposlenima na području Federacije Bosne i Hercegovine kao mjera suzbijanja inflacije. Ta sredstva od 3 milijuna konvertibilnih maraka su otprilike bila dostatna da se isplati 570 konvertibilnih maraka za 5270 uposlenih u zdravstvu na našem kantonu i mi kao vlada, apsolutno, odnosno pregovarački tim, a kasnije vlada, apsolutno nismo imali ništa protiv toga. Međutim, na tom sastanku
evo čisto da bi bili maksimalno korektni i pošteni, istaknuto je da s obzirom na to da vlada Tuzlanskog kantona osnivačka prava isključiva ima jedinu u općoj bolnici Gračanca, ne postoji mehanizam kojim bi vlada mogla narediti direktorima, odnosno poslodavcima, jer uredba predviđa da su poslodavci ti koji treba da isplate ta sredstva, ne postoji način da ih mi, uslovno ću reći, natjeramo da to urade, tako da taj dio razgovora je ostao na sindikatu. Ta sredstva od 3 miliona konvertibilnih maraka su bila rezervisana, odnosno blokirana na računu Zavoda zdravstvenog osiguranja i nakon postignutog tog dogovora, usmenog dogovora, jer mi nismo potpisali niti izmjenu kolektivnog ugovora, niti izmjenu satnice, niti izmjenu koeficijenta, dakle ništa se nije mijenjalo unutar kolektivnog ugovora. Nakon takvog postignutog dogovora stav je bio da Ministarstvo zdravstva zahtijeva od Zavoda zdravstvenog osiguranja da ta sredstva oslobodi, odnosno da se izvrši transfer prema zdravstvenim ustanovama. Zavod je izvršio transfer ukupne sume sredstava, barem po informaciji koju ja imam, istina ne odjednom, već u 3 navrata. I zadnja, mislim da je zadnja tranša bila krajem novembra mjeseca, polovinom ili krajem novembra mjeseca. Nadalje, upravo na tim zadnjim razgovorima, danas sam evo ponovo slušala snimak i pošto radimo stenogram, na tom zadnjem sastanku naglašeno je i od strane pregovaračkog tima vlade i upitan je sindikat da li oni imaju mehanizam kojim, opet uslovno rečeno, mogu natjerati direktore da izvrše, odnosno poslodavce, da izvrše prenosti i sredstava u smislu isplate ove jednokratne pomoći, i njihov stav je bio da će to odraditi njihove područne sindikalne organizacije. Dakle, ja evo u ovom trenutku dozvolite mi da iskoristim priliku da kažem da evo nisam lagala ni u onom periodu kad je bilo izuzetno teško. Ne kažem da je sada situacija puno bolja, ali bez ikakve namjere da se iko laže, da se iko vara, moram reći da je vlada, odnosno ministarstvo ili Zavod zdravstvenog osiguranja kantona, kako god hoćete, izvršilo taj svoj dio obaveze. I želim da naglasim još jednom da mi nismo poslodavci zdravstvenim radnicima i da u suštini ovi protesti ne mogu, teška bi riječ bila da kažem da su besmisleni, ali nemaju svrhu u smislu tom kome se protestuje, odnosno kome se ovo stavlja na teret. Evo, danas je najavljeno da ukoliko im se ne ispuni zahtjev, dakle isplata 1080 maraka jednokratne pomoći, zdravstveni radnici su najavili da će stupiti u generalni štrajk. Šta u tom slučaju? Pa evo, mi ne znam prije svega koji bi im bio zakonski, odnosno pravni osnov za stupanje u generalni štrajk, jer naš kolektivni ugovor je na snazi do 31.12. ove godine, dakle baš nekih 15 dana. Ja sam se nadala da ćemo krenuti u pregovore ranije vezano za novi kolektivni ugovor, međutim, evo, nismo dobili, na tom zadnjem sastanku je dogovoreno da će se sindikati u roku od 15 dana obratiti vladi, odnosno ministarstvu sa zahtjevom za početak pregovora, to se do danas nije desilo. I nadala sam se, kažem, da ćemo zaključiti taj novi kolektivni ugovor s obzirom na to da je usvojen finansijski plan Zavoda zdravstvenog osiguranja za narednu godinu i da su već predviđena sredstva dodatna za opet programe zdravstvene zaštite, ali koja mogu svakako biti utrošena za plate, povećanje plata, odnosno poboljšanje materijalnog statusa zdravstvenih radnika. S obzirom na to da kolektivni ugovor koji je još uvijek na snazi u jednom članu predviđa da sindikati neće pozivati na štrajk ukoliko se odredbe kolektivnog ugovora u cijelosti i pravovremeno ispunjavaju, ja zaista ne vidim pravni osnov za generalni štrajk s jedne strane, a s druge strane uredba vlade federacije naglašava da ova jednokratna pomoć od 1080 konvertibilnih maraka treba biti isplaćena, opet ponavljam, od strane poslodavaca tamo gdje je to moguće. Nažalost, naš javni sektor je, kada je zdravstvo u pitanju, u takvom stanju da je većina javnih zdravstvenih ustanova u minusu, negativno posluju. I evo sad ja samo i sebi postavljam pitanje koji je to način i da li uopšte ima smisla da se sredstva koja svakako nisu dostatna za funkcionisanje javnih zdravstvenih ustanova da idu i na isplatu ove jednokratne pomoći. Da li je to uopšte smisleno uraditi? Ali evo, opet kažem, poslodavci su ti koji trebaju da donesu odluku i koji to mogu uraditi ukoliko imaju mogućnosti. Da.
Jasno. Evo, kada su u pitanju pregovori za taj novi kolektivni ugovor za oblast zdravstva, dakle i u ovom slučaju je do te druge strane. Pa evo, mi smo čekali da nam se pošalje taj njihov prijedlog kolektivnog ugovora na koji bi se mi kao vlada, odnosno pregovarački tim, prije svega očitovali, međutim do danas ga nismo zaprimili. Ja se iskreno nadam da će to biti, da će se to desiti u narednom periodu. Zakon predviđa mogućnost da se prolongira trajanje kolektivnog ugovora 90 dana nakon njegovog isticanja. Ali evo, nadala sam se da nećemo doći u tu situaciju, međutim, očito da hoćemo. Generalna ocjena javnosti, ali i nadležnih institucija jeste da je javno zdravstvo naša najbolnija rana koju moramo liječiti, da je zapušteno. Kako se zapravo nositi sa zahtjevima pacijenata, građana koji traže bolje javne zdravstvene usluge, ali i uposlenika u zdravstvu koji traže bolje uslove rada i veća primanja? Pa evo, kada je u pitanju, opet imamo, da tako kažem, dvije strane, mada te dvije strane, i uključujući ovu treću osoba koja donose odluke, niti ima smisla postojanje jednih bez drugih ili bez trećih, niti može funkcionisati iko u tom lancu ukoliko jedna karika nedostaje. Svakako da kako vrijeme ide, kako vrijeme prolazi, vidi se da ovaj naš način finansiranja zdravstvenih usluga, generalno zdravstveni sistem je davno, davno po meni zreo za reformu. Mi djelujemo i radimo po federalnim propisima, federalnim zakonima, oni su takvi kakvi jesu. Evo, raduje me da postoje najave iz Federalnog ministarstva zdravstva da će uskoro se u proceduri naći izmjene pojedinih zakona ili u potpunosti novi zakoni da se donesu, jer ovo kako mi trenutno funkcionišemo, evo da ne ulazim previše u detalje, imamo veliki, veliki broj problema, prije svega u smislu finansiranja, dakle od same činjenice da postoje neki privredni subjekti koji onaj minimalac za garantovani isplati na račun i na njega da plati doprinose, a resto plate se dobija u koverti, već tu imate manjak u smislu finansiranja. Potrebe su sve veće i veće. Mi postajemo stara populacija, sve više i više mladih odlazi iz države i to je činjenica, možemo bježati od nje, ali to je činjenično stanje. Zdravstveno stanje našeg stanovništva, ja ću govoriti o Tuzlanskom kantonu, skoro smo imali na vladi informaciju o zdravstvenom stanju stanovništva u prošloj godini. Govori o tome koliko su u porastu 10 najčešćih nezaraznih oboljenja. U mahom se radi o kardiovaskularnim oboljenjima, dakle na prevenciji se radi koliko možemo, za moj pojam jako malo. Prevencija je daleko jeftinija, međutim mi se ipak ne možemo, nismo našli način, nismo našli modus, evo ne znam kako bi formulisala, da se više bavimo preventivom koja je daleko jeftinija od kurative, odnosno od liječenja, gotovo je kad već nastane oboljenje, pogotovo veliki broj onkoloških pacijenata i svega ostalog. Tako da zaista stava sam da je potrebna jedna reforma zdravstvenog sistema i u smislu finansiranja i u smislu prava i obaveza i jedne i druge i treće strane. Pomenut ćemo i prije nekoliko dana potpisane ugovore sa domovima zdravlja o nabavci informatičke opreme. Ja vjerujem da će to itekako popraviti uslove rada, ali i kvalitet zdravstvene usluge. Pa evo, IZIS, odnosno informatički zdravstveni integracioni sistem, je, mogu reći, već fino zaživio na području našeg kantona i izuzetno sam sretna zbog toga. Mislim da je dosta pomogao i zdravstvenim radnicima u obavljanju njihovih svakodnevnih obaveza, ali i našim pacijentima, odnosno osiguranicima na području Tuzlanskog kantona. Logično je bilo da, s obzirom na to kakvo je bilo stanje informatičke opreme u ustanovama na našem kantonu, evo ja ću se vratiti u mjesec mart ove godine pred rebalans budžeta koji se desio u junu. Mi smo tražili od javnih zdravstvenih ustanova da nam dostave koje su njihove potrebe za informatičkom opremom. One su se obratili sa potrebama i tada smo bili, evo, nekakav dogovor postigli da se odvoji 600.000 konvertibilnih maraka za javne zdravstvene ustanove na području Tuzlanskog kantona za nabavljanje informatičke opreme, što je činilo otprilike polovinu njihovih potreba. Dakle, evo, iako u većini slučajeva nismo osnivači, sa ciljem, željom i potrebom da ovaj informatički integrisani zdravstveni sistem profunkcioniše što prije i da obuhvati što veći broj kako osiguranika, tako i ustanova, vlada se odlučila za ovaj potez i ja ga cijenim kao dobar i kao pametan. Nadam se da će i u narednom periodu takve politike biti da se obezbjeđuju sredstva za nabavku kako evo informatičke opreme, ukoliko bude bila potrebna, tako posebno medicinske opreme. Pokrenuli ste i proces rješavanja osnivačkih odnosa nad UKC-om Tuzla između vlade federacije i vlade Tuzlanskog kantona. To bi također trebalo donijeti brojne benefite. U kojoj fazi je taj proces? Evo, jeste li dobili tu povratnu informaciju od vlade federacije?
Pa evo, mi smo u suštini izvršili usklađivanje sa zakonom, federalnim zakonom o zdravstvenoj zaštiti koji propisuje da je osnivač kliničkog centra federacija i jedan ili više kantona. To u ranijem periodu kod nas nije bio slučaj. Sa preuzimanjem ovih osnivačkih prava ugovor još uvijek evo čekamo da nam sa federalnog nivoa vrate, ali sa preuzimanjem osnivačkih prava svakako da će preuzeti i federacija, da će preuzeti i dio svojih obaveza. Obaveza kako u finansijskom smislu, evo malo prije sam govorila o gubicima u javnim zdravstvenim ustanovama, na UKC-u je strašna situacija, sama činjenica da njihovo dugovanje je iznoslo prije nekih mjesec dana 92 miliona konvertibilnih maraka, govori dovoljno sama po sebi. Činjenica jeste da ovaj korak je bilo neophodno raditi davno, još 2013. čini mi se godine, da je zakon stupio na snagu, ali evo, hajmo se nadati da nikad nije kasno i već su krenuli i procedure po zakonu o konsolidaciji dugova i rekonstrukciji javnih zdravstvenih ustanova, već su krenule i tranše kako prema UKC-u, tako moram naglasiti prema općoj bolnici Gračanca, obzirom da taj zakon obuhvata i opće i kantonalne bolnice, tako da evo, polako se nešto pokušava urati, samo me je strah da to, kako mi to moderno kažemo, upumpavanje sredstava ne bude jednostavno ubacivanje para u jednu rupu bez dna. Oprema na generalno u zdravstvenim ustanovama je zastarjela, amortizovana, pa evo da ne kažem da je i prevaziđena u nekim slučajevima. Takvu opremu treba zanavljati jer nas koliko nas kao pacijente tretiraju, odnosno kao osiguranike tretiraju zdravstveni radnici, naša pamet, toliko nas i za taj tretman je neophodno imati adekvatnu opremu. Evo, kad pominjemo zanavljanje opreme, podsjetit ćemo da je vlada Tuzlanskog kantona posljednjim rebalansom izdvojila najviše sredstava za nabavku opreme za UKC Tuzla. Jeste, evo, posljednji rebalans, ja mislim da je bio u istoriji Ministarstva zdravstva Tuzlanskog kantona najveća suma sredstava koja je predviđena za ministarstvo. U budžetu, pazite, to je bio potez kojim smo cijenili da ćemo poboljšati, evo i sam ste malo prije spomenuli, uslove rada u kojim rade zdravstveni radnici. Evo i ja sama kao zdravstveni radnik znam koja je patnja kada, ja sam stomatolog i vratite pacijenta zato što nemate anestezije ili zato što je stolica u kvaru. Zub je lako riješiti, ali kada imate pacijenta u terminalnim stadijima i kada oni dođu na tretman, a vi ga ne možete pružiti zato što vam ne radi oprema, to je daleko, daleko teža i bolnija, evo tako da kažem, situacija za sve učesnike u tom procesu. Upravo to jeste i bio cilj i ona sva priča oko kvara aparata za zračenje linearnog akceleratora jeste i bila nekakav okidač da se u rebalansu budžeta predvide sredstva kako za nabavku ovog linearnog akceleratora, tako i za nabavku druge opreme na Univerzitetskom kliničkom centru ovdje u Tuzli. I ta sredstva su predviđena našim budžetom. Evo ja čekam u narednim danima, već je trebalo i da stigne specifikacija da bi na vladi ali usvojili tu specifikaciju vezano za nabavku opreme. To je procedura određivanja onog što im je potrebno je odrađena na kliničkom centru uz insistiranje da se zaista nabavi ono što treba kako nama, tako i njima za posao. Niko od nas ne zna kad će završiti na kliničkom centru. I evo, nakon završetka te procedure vezano za vladu, sredstva će biti transferirane da mogu pokrenuti procedure javne nabavke. I još evo, radi se, kada spomenete, dva puta po 10 miliona, suma od, čini mi se, 140 ili 120 hiljada, već sam i zaboravila, konvertibilnih maraka iz tekuće rezerve za nabavku lifta zvuči, odnosno za pravljenje novog lifta na klinici za interne bolesti, zvuči onako minorno, međutim nije sama činjenica da smo u jednom periodu imali takav kvar liftova gdje su se skupa vozili i moram, evo tako ću biranim riječima reći, živi i ne živi. Dovoljno govori sama po sebi. To je s jedne strane. S druge strane, drago mi je da evo i po prvi put u istoriji Tuzlanskog kantona da su odobrene i sredstva u iznosu od 60.000 konvertibilnih maraka za 13 domova zdravlja na našem kantonu, iako mi nismo osnivači. Sama dolazim iz primarnog nivoa zdravstvene zaštite i stava sam bila da
ne možemo se baš maćehinski odnositi prema primarnom nivou zdravstvene zaštite, jer je u suštini to je temelj, to je ono odakle sva priča u zdravstvu i počinje. Tako da evo, na osnovu izraženih potreba i specifikacija koje su dostavljene od domova zdravlja, ta sredstva su predviđena. Neko će nabaviti sanitetska vozila, neko će nabaviti EKG aparate, neko će nabaviti stomatološku opremu, sve zavisi od potreba domova zdravlja. Tu se zaista nismo uplitali i ta sredstva su već i odobrena. Tako da evo, ovih proteklih 6 mjeseci, moram reći, fina suma novaca je odvojena od strane vlade Tuzlanskog kantona kroz budžet, ali evo i još, mi smo u prethodnih, ja mislim, prije nekih mjesec dana, sredstva koja su bila planirana finansijskim planom Zavoda za ovu godinu u iznosu od 1 000 000 konvertibilnih maraka za pomoć za liječenje ležećih COVID pacijenata su transferirana prema UKC-u s jedne strane. S druge strane, kada je u pitanju primarna zdravstvena zaštita, postoji nagradno plaćanje, da ne ulazim u detalje, koje je bilo definisano kriterijima, ko je nosio od tima, da li je specijalista područja medicine, da li je neko ko je završio pat ili je ljekar opšte prakse, pa su i rašta suma sredstava bila i ta se sredstva inače skidala s domova zdravlja, s njihovih računa. Međutim, stava smo bili da, obzirom na to da je primarna zdravstvena zaštita dosta potegla, posebno područna medicina pri uvođenju IZIS-a, da upravo ta sredstva im treba odobriti, nismo ih skidali. Dalje, sredstva koja su planirana kao rizik pri propisivanju terapije, uvijek je bilo, taj rizik je iznosio 10% i to je bila suma sredstava koja se opet skidala sa domova zdravlja. Mi smo taj rizik smanjili na 1%, sve sa ciljem da se što više sredstava prebaci u javne zdravstvene ustanove. Pa evo, koliko smo uspješni, neka neko drugi procijeni. Za kraj ću vas zamoliti, evo, da se vratimo na početak našeg razgovora. Zamoliću vas da uputite poruku zdravstvenim radnicima, ali i sindikatima. Teška situacija. Ono što zaista svim srcem želim svima nama jeste da sjednimo za stol i da krenemo sa pregovorima vezano za novi kolektivni ugovor. Jer mislim da bi to moglo biti potencijalno rješenje svih naših problema. I kada je u pitanju i zdravstveni radnici i sindikat, ali i evo, mi koji donosimo odluke pod navodnicima. Kratak je period ostao za isplatu ove jednokratne pomoći. Čisto sumnjam, s obzirom na sve ovo naprijed navedeno i na sam status finansijskih zdravstvenih ustanova, da će to biti moguće urati. Ponovo naglašavam da mi nismo poslodavci, ponovo naglašavam da smo naš dio dogovora mi završili. I evo, zaista se nadam da ćemo, očekujem da nam stigne zahtjev za početak pregovora pa da krenemo i u tu priču. Jasno. Mnogo vam hvala na izdvojenom vremenu i gostovanju u emisiju Fokus. Hvala vama. Poštovani gledatelji, vama hvala za pažnju. Novo izdanje emisije U fokusu pratite sutra od 16:30 u programu Radio Televizije Tuzlanskog kantona. Do gledanja.